Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma ma ba'd. Draga braćo, cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi smo unazad nekoliko mjeseci govorili o jednoj ovako zanimljivoj temi, a to jeste zašto Arapi i zašto se konstantno govori protiv njih, jer su Arapi srž postojanja Islama. Od njih je krenuo islam, poslanik sada sedam je Arab, Kur'an je objavljen na arapskom jeziku. Govorili smo o važnosti Arapa kao dijela ummeta, iako oni od milijardu i, da kažemo, 500 ili 700 miliona čine jedan mali postotak koji otprilike ne prelazi 15-17%, njih ima 200 i nešto miliona, imajući u obzir da su koalicijne snage u zadnjim ratovima posebno u Iraku, ubili preko 2 miliona muslimana i tako dalje. Večeras ćemo govoriti o jednoj drugoj temi, a to jeste zašto arapski poluotok? Ili zašto je arapski poluotok Allah te barek ve taala odabrao za kolijevku dave, za kolijevku objave, za kolijevku islama i tome slično. BBC je skoro, unazad prilike neke 2 godine, u februaru, napravio jedan dokumentarni film o arapskom poluotoku gdje je dr. Ash Parton predstavio da je arapski poluotok nekada davno bio zelen ispunjen rijekama i potocima. Dakle, on kao sam nije bio oaza, nego je sam bio zelen. I to se desilo, to ozelenjavanje te epohe su prošli kroz 5 različitih perioda zelenila. A onda, nakon toga, ono što pamtimo mi i što, dakle, novije doba bilježi i onako kako se prenosi kroz dijela, ili eto bliža ta istorija od 1000 godina, mi znamo arapski poluotok kao suhu pustinju. Zašto je to tako? Kada sretniš nekoga na čarši, nisi ga dugo vremena vidio, šta kažeš, sreo sam se sa njim slučajno. Nima ništa slučajno, draga braćo. Nikad tu riječ nemojte koristiti. Nego uvijek recite, sreo sam, vidio sam, čuo sam kaderom. Jer Allah subhanahu wa ta'ala određuje. Puno dijela, puno stvari, puno propisa, puno događaja. Mnogo čega oko nas ne dešava se tek tako. Nego postoji mudrost. Mnogo tih mudrosti mi nikada nećemo otkriti. Zašto je ovo ovako, zašto je ono onako. Zašto se abdest, na primjer, uzme na takav način? Zašto tajemum može da zamijeni abdest? Zašto? I tako dalje. Dakle, milion zašto, milion zato. Ali mi u islamu nismo, jer od nas se ne traži, da za svaku tezu, za svaki propis, svaku izjavu, tvrdnju, moramo znati zašto je to tako. Allah subhanahu wa ta'ala kada nešto radi, on radi i svoje volje. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže fa'alun lima jurid, on čini ono što on hoće. La yuselu amma yefalu vahum yuselun. On ne biva pitan za ono što čini, a on će biti pitan. Dakle, robovi stvorenja će biti pitanja. Pa na primjer, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, vi znate što znači sura El Adijat, što znači u prevodu El Adijat i Dabha? I tako mi konja koji ržu, Dabha, ržu, konja rže. I tako mi konja koji ržu veladijati dabha fel murijati kadha i kopitama varnce pravi. Dakle, veličanstvena sura. Ali kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i tako mi konja. Subhanallah. Allah se zaklinje konjima. Pa se Allah zaklinje mjesecom, pa suncem, pa ovo. Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo zaklinje čim on hoće te bareke ve ta'ala. Dok mi kao robovi imamo pravo da zaklinjemo samo Allahom te barak ve ta'ala i tu u situacijama kad tu fakat moramo. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, nemojte Allaho ime uzimati za igru vaših zakletvi. Vola teđal ullaha urdatan li jajmanikum. Nemojte se izigrati sa Allahom imenom ko zakletvi. Ne smijemo se zaklinati uvijek Allahom. Jesam Allah, sam Allah, sam ustav, Allah, sam sjeo, Allah, sam ga vidio. Nema toga.
Jer mi dajemo odgovor za sve. Mi ćemo biti pitanje za sve. Allah te baraka ta'ala ne. Isto tako njegova mudrost. I zašto je arapski poluotok kao takav? I zašto su ga ovi britanski naučnici, odnosno zašto je BBC ga prikazao kao takvima, zašto su govorili o arapskom poluotoku? I onda kažu, i u dogledno vrijeme će arapski poluotok ponovo zazelenjiti. Je li to nama nešto čudno i novo? Nije. Zato što ima muslim, rahmehullah ta'ala, bilježi u svojoj zbirci hadisu da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jednom dijelu gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: وَسَتَعُودُ الْجَزِيرَةُ مُرُوجًا وَنْهَارًا كَمَا كَانَتْ. Sallallahu alaihi wa sallam lijepo pojašnjava hadisom pa kaže i zemlja će, odnosno halalt, i arapski poluotok će ponovo se zazeleniti i ispuniti rijekama i potocima. Pa onda kaže, dakle, jedan fin zažitak hadisa, kaže kao što je bio poluotok. Što ukazuje da Allahova mudrost govori o nečemu velikom, zbog čega je Allah dželle šanu pripremio arapski poluotok, učinio ga, što mi rekli našim žargonom, pretvorio ga u pustinju, da bi u takvoj nekoj teškoj sredini poslao poslanika, objavio mu objavu i da Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem dava krene sa toga arapskog poluotoka. Također, naša priča, što kaže Ali Izbjegović, naše izlaganje, naši govori, naša teorija ide u tom smjeru da mi odbranimo čast Arapa, čast arapskog jezika, jer čast Arapa, čast arapskog jezika, njihove kulture, tradicije, je upravo odbrana Islama, odbrana poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odbrana ashaba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer se dug niz godina razne filmske kuće, kompanije, kinematografije i tako dalje bavi ocjenjivanjem ili ponadištavanjem ili ponižavanjem ličnosti arapskog čovjeka. I uvijek se govori o njima kao negativcima. Ja sam to, ako se ne sjećam se baš, sam spomenuo tu tvrdnju, a to jeste kad god se priča da se prikazuje Arapi kroz filmove i crtane filmove, uvijek se radi o čovjeku sa onom svojom odjećom klasičnom, arapskom. Nastana je pored njega deva, tu je šator, neđe tamo daleko su žena gdje vire samo dva bijela kobajga oka i svašta nešta. Uvijek se tu spominje i jedan ovako bure na kojem piše oil. Je li tako ili nije? Uvijek se tako se prikazuje Arapi. A nikada se ne govori, recimo, o nazadnosti Zapada ili nazadnosti njihove kulture, ili jednom riječju, de mi recite, ili slobodno, evo i ko bude gledao onaj, ne prijenos, nego snimak večerašnjeg našeg druženja, neka mi neko objasni šta je to kultura Zapada. Šta je kultura Zapada? Smiješ ti, jel da, ne pričati kulturu Zapada? Nema. Bravo. Nema kulture. Ima nekultura, imaju spletke, teorije zavjere. Imate, recimo, u Americi M13, mafiju, danas su jedinu na vazu, su i oprali. Dakle, da ima 60.000 svojih pripadnika i oni tamane, žare, pali, Salvador, ovaj, Al Pacino, onaj, a sve im to nešto, ali ono, arapsko, od kad su neka muslimani bili vladali tim svijetom prije koliko vijekova, prvom vijeku, dakle, hidžre. I ostalo im je to al, odnosno el. I kad razmisliš o njihovoj kulturi, tu su uglavnom incesti, seksualni incesti, porodičnih članova, užih porodičnih članova, tu su život sa životinjama, odnosi spolni odnosi sa životinjama i tako dalje. Priprema nuklearnog programa, pripremanje Trećeg svjetskog rata, prijetnja Sjevernoj Koreji, Kobajagi i tako. I u tome im biva saveznik, uvijek spominjem, najveći njihov saveznik, u tome je ko? Iran. Da bi se Arapi čim više ponizili i da se ponadištava vrijednost arapskog poluotoka. Između arapskog poluotoka i sadašnje Irana, Perzije, šta je? Koji je zaljev? Evo, vidiš kako čovjek ne zna. Perzijski zaljev ne postoji. Postoji arapski zaljev. Ali on je žrtva koju ja svih ovih godina bio dok nisam pročitao.
da ne postoji Perzijski zaljev, da ga oni prisvajaju. I čak što više, kad se pravio onaj program Google Maps, oni su dali na glasanje, dakle, kako se kaže, online glasanje, vote, dali da se nazove na Google Maps Persian Gulf ili Arabic Gulf, ili Arabian, kako već nazive. Glasanje. Zašto? Ne mogu da donesu odluku. Jer ovi kažu ovako, ovi tvrde, ovako, hajde da vidimo šta je to, je li to arapski ili je, ne, nego arapski poluotok. A to je šta? Ispiranje mozgova. To je ta laž koju ponoviš je stotinu, hiljadu puta i ona hiljati put postane istinom, postane teorijom, postane dakle, nešto ustoličeno među ljudima. Oni, dakle, Iranci i Zapad, stalno savezništvo, pokušavaju da prikažu arapski poluotok kao prijetnju, arapski poluotok kao kolijevku vehabizma, kao kolijevku terorizma, kao kolijevku prijetnje, poretku, čovječanstva, tako dalje. Arapi nemaju nuklearnu bombu. Pakistanci su rekli Irancima, vi ako napadnete na Saudijsku Arabiju, mi imamo nuklearnu bombu za vas. I ne znam koliko imaju bojevih glava nuklearnih, međutim, nije više bitno postajanje nuklearne bombe. Nuklearna bomba ide u zaborav. Šta je sad opasnije? Koja bomba? Bomba! Molim? Nije, draga braću. Govorimo o tehnologiji. Dakle, je li opasnija hidrobomba? Jest. Ali ima još jedna opasnija. Ima jedna koja zove elektrobomba. Elektrobomba ne nanosi žrtve, ne uzrokuje žrtve u ljudsku, dakle, među ljudima. Ne ubija ljude, ne ubija životinje. Elektrobomba je bomba koja uništi elektroprostor, mikrotalase, i onda tehnologija sva se gasi, sve staje. Nju posjeduje Sjeverna Koreja. I zato, kako se zove, Jan Cu, kako se zove na njihov idiot? Kim Jong, kako? Ma nešto, Jing Jong Fang. On ima, dakle, raketu koja mora da doprije 11.000 km. I oni znaju, neće, nemojte misliti te tako lako, on zavad se. Čafra protiv čafra neće lako. Ali, dolazimo do jedne faze onog trenutka kada tehnologija dolazi do, dakle, do svog vrhunca, da može doći do uništenja moderne tehnologije. I zaključujemo da svi hadisi u kojima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o zadnjem vremenu, završetku čovječanstva, presudnji dan, nestanku tehnologije, borbe ljudi sa kopljima i sa lukovima, neko će reći o čemu ovaj bulazni, jel on normalan, nisam što pitaš. Mora toga nestati. Mora toga nestati. Mora doći vrijeme onoga što je nagovijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, govori o tome, govorit ću mi šala, to će uskoro krenuti jedan ciklus predavanja, ako Bog da uživo preko linka, preznat sudnjeg dana, gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovještava i govori, kaže, i sa arapskog poluotoka krenut će 10 konjanika, znam boj njihovi konja, znam njihova imena, imena njihovi očeja i tako dalje, kaže, najbolji konjanici toga vremena. Znači, vraća se ljudi u vrijeme kad će morati da jašu šta? Konje, kad moraju se boriti sabljama. Večeras govorimo o tome zašto je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio, učinio arapski poluotok takvim kakav jeste, to jeste nakon tog zelenila. Da li je taj arapski poluotok pripremljen bio za početak nove epohe, za davu, ili kao olakšica Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Da li je lakše sjediti, ja ne vidim koja je marka, LG, da li je lakše imati LG i raspirivati se i mahat lepezom, ili je lakše raditi po suncem, po temperaturom od 50 stepeni, putovati stotine kilometara u bitci na Jermuk ili u bitci na Muti ili Kacija i tako dalje. Šta je lakše? U našim mozgovima je lakše imati LG, clean. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je učinio arapski poluotokom takvim da ne bi postao arapski poluotok, cilj i želja tadašnjih imperija za osvajanje. Pa kada pogledate njegov položaj, dakle, jugozapadni dio Azije, onda sa jedne strane arapski zaljev, sa druge strane Crveno more, sa južne strane šta dolazi? Indijski okean. Sa sjeverne strane
pustinja nepregledna toga doba, teško savladiva i neprohodna. Toga doba. Danas to nije problem. Evo te. Ko refajijski šejh. Znate kako refajija leti? Znate kako refajija leti? Refajije su jedna zabludjela sufijska sekta gdje kaki čaršaf, ispod čaršafa hađija. Prvo ovako okupi se u halki i kad dođe vrijeme namaza, murid se spremi i odu na namaz, ali prije toga pokriju šeha čaršafom. I kaj šej... I ovaj dan naš došu, naš kakaj je naš, hoće da vidi ko su oni sufije refajije. Kaže, šta je kaj? Šejh kaj je otišao u Meku. Što će kaj sada Meku? Kaj on tam klanja. I kaže, svi na namaz, završio se namaz, vraća i sve namaza. I čuje šejh, fata neka zavrava šejh ispod čaršafa. I on skinu čaršaf, šejh se vratio. O, dobro došao, gdje jesi bio? Bio, kaže, u Meki. Bio sam, tavafio sam, ovo, klanio sam. Allah te ubio, šejh. Kako si mogu uklanjati kad vremenska razlika između ovdje i ovdje dva sahata? Još nije namaz u Meki. I on su već klanjali podne, u njih tek još malo pa i kindija. Šta su to ti klanjaju? Al... Znate šta je tikva? U tikvi ja sam kod djete nosio vodu. Djedo kaže, ide kosi se pa su tikvi nosila voda. Ja sam stara generacija. Samo što sam noća sofar behađa je to primijetio. Ja sam stara generacija. Još malo pa penzija. E tikva kad se osuši pa ono naš sjemenko u njoj pa se osjeća gore na vrh, pa se istresu sjemenko, očisti se i onda se baca kamen da se otpadne na holjupina iznutra, pa se očisti da se nosi voda u njoj u toj tikvi. Čista tikva, dezinfikovana. E takvi su i mozgovi njihovi. Dezinfikovana. Nije u njima ništa. Prazne, tuta hamun. E to vam je razmišljanje. Nepregledna pustinja, neprohodna pustinja, ovamo zaljev, jedan zaljev, drugi, more, okean, nepristupačna pustinja. Uprkos tome, Allah subhanahu wa ta'ala je dao da je arapski poluotok, kada imate preglednost na karti svijeta, kako se obično karta prikazuje, totalno centralni dio dunjaluka, arapski poluotok. A Meka... suštinski, da ne kažem u metar, suštinski centar dunjalog svijeta, Meka. Zbog čega? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala učinio centralnim dijelom svijeta, a isto tako izolovanim dijelom svijeta. A mi ćemo vidjeti zašto je to tako. Prvo, da nema vezu sa ostalim vjerama i kulturama toga doba, jer su one svakako utjecale jedni na drugi. Pa blizina u vrijeme prije što je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, prije što mu je objavljen Kur'an, imali ste dominantnu kršćansku vjeru, religiju, koja je bila u uskom spoju sa kojom državom tada naučno naprednom? Grčka. U Grčkoj je najpoznatija bila šta? Filozofija. Znaš kako Filipinci kažu? Filozofija. Šta je filozofija? Filozofija je natezanje, stenjanje, ubjeđivanje i pojašnjavanje logičnih stvari za koje ne treba pojašnjenje. To je filozofija. Gubljenje vremena ili puhanje u praznu tikvu. Razumiješ? E, to je filozofija. Dokaz tome je narodna izreka šta? Filozofira. Što je šta pametuješ? Nikad filozofija u narodu, narod je pametniji od filozofa, nikad filozofija nije pohvaljena. I kada neko kaže, završi islamsku filozofiju, bojte se Allaha. Ne postoji islamska filozofija. Postoji kala Allah, kala Rasul, svatanja sahaba i to je u nas. Vi vehbije, nek smo. Vi ste konzervativci, nek smo. Izolovani, nek smo. Ali nema drugog kod nas. Um dolazi tek kad? Nakon što je rekao Allah, rekao njegov poslanik, prenešao sahaba, tad upotrebljavaš um da to možeš da primjeriš. Ono, shvataš. Shvataš. Ali nema filozofiranja u islamu. Nema pametovanja u islamu. Nema otežavajući okolnost u islamu. Islam, pazite, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednostavno kaže: "Jesiru vela tu asiru." Olakšajte, nemojte otežavati. "Beširu vela tu nefiru."
obradujte, nemojte rastjerivati. To je islamska teorija. Bez filozofije, je li tako? Lijepi moj Eldar. Nema filozofiranja. Dakle, islam nije došao u dodir kao što je došlo kršćanstvo sa filozofijom, pa su uništili kršćanstvo. Pa su izmijenili Bibliju. Niti jevreji koji su imali problema u dodiru, dakle Musa, ali sad to su nam jevreji koji su ga slijedili, nisu došli u dodir sa faraonom i njihovom teorijom, faraonima i njihovom teorijom poimanja vjere, pa su im nametnuli ono što su im nametnuli, tako mijenjali njihov objav u Tevrat i tome slično. Utjecalo je to tokom istorije. Nisu muslimani došli u dodir sa hindusima. Hindusi su mješavna vjere između islama i čega? Hinduizma. Pa su uzeli nešto iz islamske kulture, nešto iz hinduističke kulture. Nisu muslimani došli u dodir toga doba, kad je već dava bila u svojim povojima. Nisu došli sa dodirom budizam, sa budizmom. Budizam je stariji od islama. Objave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste. Ali kada govoriš o budizmu, šta je budizam? Vrsta discipline, meditacija, izmišljena teorija priča o nekome koga su oni proglasili Bogom, a on se ubio negdje da daleko u šumi, nemaju pojma gdje. Nikad ga nisu našli i obožavaju ga. Ko se Srbi dražu? Konfučije. Ne znaju, neće da im kažu, jel ne? Konfučije, konfučizam, kultura, religija, vjera, ubjeđenje, jel tako? Ali rekao čovjek, nije rekao Allah te barata, nije došla objava kako oni kažu, ja nikad ne koristim tu riječ Bog. Nije došlo od Boga. Ne volim, zato što Allah subhanahu wa ta'ala nije imenovan Bogom. Ima lijepa imena, ali nigdje ne kaže u Kur'an Bog. Uvijek je Allah. El Hakim, El Alim. El Aziz, El Kudus, El Selam, El Muminul, El Muheimin. Tako, imađe u Kur'an Bog. I kad neko kaže Bog Đelešanu, ja savi zaspim. Nije nego Allah te barak ta'ala, Allah Đelešanu, Allah Đelešanu. Što je tako teško reći kada oni razumiju? On se razumijeli prije tebe. Dakle, ne imamo direktnu vezu sa ostalim vjerama i kulturama, jer islam u svojim početcima nije došao u dodir sa njim da se ne bi pomiješalo nešto od njihovih teorija. Jer su predislamski i na početku islama Arapi, mušici tvrdili da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio od Jevreja i od kršćana, da je učio od Suhejba Rumija, da je uzimao od Selmana al-Farsija, da je uzimao i tako dalje. Optuživali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali sallallahu alejhi ve sellem nije imao kontakt sa njima. Također, arapski poluotok sa tom svojom geografskom konfiguracijom i položajem je bio vojno nepristupačan. Zato se arapski poluotok sačuvao od nearapskih najezdi i lađa, moreplovaca i konjanika. Kao što, ako se sjećate, kad smo govorili o Selimu prvom i kad su Portugalci pokušali da dođu do Medine Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa smo rekli da su ih desetkovali ko? Desetkovali su ih Somalci, desetkovali su ih i Omanci. Pa nisu mogli doći ni preko Crvenog mora, nisu mogli doći preko Arapskog zaljeva. Sjećate se kad smo pričali unazad možda više od godinu dana. Dakle, njihov cilj Portugalaca je bio da dođu do Medine i iskopaju kabur Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ga on navodno kazni. Da ponize njegovu ličnost. Nisu znali u šta ulazi. I dan danas onaj ko hoće da se bori protiv islama ne zna u šta ulazi. Ne zna na koji način da priđe islam. Kako da se uništi islam? Francuzi su vladali Alžirom 100 i koliko godina? 120 više godina. Ako nije 140 godina. Govorili smo o Alžiru. I kad su se nakon toliko, dakle vijek, maltene vijek, više od vijeka, vratili se u Francusku i onda su njihovi generali izlačili pouke kako pobijediti muslimane, šta muslimanima uraditi. Pa su rekli ovako, dokle god muslimani budu vezani za Kur'an i arapski jezik, ne možemo im ništa. Dakle, bitno je uništiti jezik i bitno je odvojiti od Kur'ana. Daj im sve moguće igre i zabave. Vi sjećate prošlog ljeta kada je naletio onaj Pokemon Go? Hadžija, ja moram da pratim sve, moram da budem u trendu, imam sitnu djecu. Tijete mi hoda po kući, šta radiš, brane? Kaj lovim Pokemona. Kako Pokemona drago, dijete, trešnje se beru i šljiva, kakav Pokemon, ne, kaj ba, daj malo. Šta je, pitam šeha Google, šta je Pokemon, kaj je to. Briši reko tu igricu.
I onda se zamislim i kažem, ako je nolika masa ljudi zavedena bila sa igricom Pokemon Go, da u nju se uvede milion ljudi i da se snimi čitav dunjaluk za tajne obavještajne službe, da se svašta nešto odradi, onda sam ja rekao, subhanallah, šta će biti kad se pojavi Dejjal? Kada bude glumio božanstvena svojstva, kad kaže kiš spusti, nas spusti zemlju, izbaci sebe zeleno na izbaci, šta će biti, to je subhanallah. Ako se budu nasjeli na ove aparate i ove džidže, opasnost. Nisu mogli doći do arapskog poluotoka, pa je Ferdinand de Lesseps došao na ideju da se prokopa Suetski kanal, a Suetski kanal je bio ideja još od vremena Amra ibn Asa. Ali Amr ibn As, šta je on osvojio? Egipat, osvojio Egipat. Amr ibn As je palo na pamet da kopa kanal prema Sredozemnom moru, ali nije smio, jer je znao da će olakšati put osvajačima da lakše dođu do arapskog poluotoka i do svijetih gradova. Pa je to zaustavio. Kad su donijeli plan pred Haruna Rašida, rahmehullah ta'ala, rekao je neću. Ne želim olakšati krstaškim pohodima i njihovim mlađama da lako dođu do Mekke i Medine, jer neće se moći odbraniti. Jer u to doba, u tim vremenima, islamski svijet nije imao ni jednu brodsku flotu. Mornaričku flotu nisu imali. I na moru se niko nije mogao oduprijeti njihovim krstaškim napadima. Sve do dolaska koga? Turaka, rahmetullahi alejhim. Turci su im prvi se suprotstavili na moru, Sredozemno more. Sjećate se, braća Barbaros? Sjećate kad smo pričali o njima? E, tad su mogli muslimani reći, imamo i mi svoga dorata za jahanja. Ali došlo vrijeme kasnije. Drugi razlog, govorili smo dakle o tom geografskom položaju i nepovezanosti, to je izolovanost. Drugi razlog, da se arapski poluotok je sačuvan zbog siromaštva. Allah je arapski poluotok učinio siromašnim i nepoželjnim za tadašnje imperialističke sile. Vi imate, ne znam kako ko poznaje geografiju, ali vjerovatno da znate kako izgleda karta svijeta. Imate Afriku, imate pored nje arapski poluotok, imate ovamo drugi dio Azije gdje dolazi Iran, imate gore, dakle onaj dio prema Sredozemnom moru gdje se nalazi Palestina, okupiran dio Palestine pod takozvani Izrael, i imate onaj, kako se zove, čitav Šam. Šam je okupiran od desetina imperija. Malo, malo promijeni se vladavina. Šam, jer je bio bogat, bio lijep, izlaz na more, rijeke, zelena ljepota. Arapski poluotok niko nije htio. Sejf ibn Jezen je bio kralj, vladar Jemena. I on piše pomoć Nošervanu. Nošervan je bio kralj Perzije, Kisra. I on kaže, molim te, hajdi mi pomozi da se riješim Abesinaca, jer su Abesinci okupirali jug arapskog poluotoka, to je dio Jemena. I Nošervan njemu kaže, tvoja me država ne zanima jer je siromašna i daleko. Što znači da arapski poluotok nije bio zanimljiv, je bio siromašan. I nisu ga osvajači htjeli ni da mu prilazi. Ali ga Allah pripremio siromašnim u mozgovima ljudi, a u stvari je bio pripremljen za nešto veoma bogato. Međutim, jedan od savjetnika ministara kaže Nošervanu, imam ja, kaže, rješenje za Jemen. Hajmo mi, kaže, u Jemen poslati sve notorne zločince iz zatvora i osuđene ljude na giljotinu. Hajmo ih poslati u Jemen, neko neka je tamane Abesince. I kad su ovi došli u Jemen, nisu pomogli Jemencima, nego su potamanili Abesince, istjerali ih i oni okupirali Jemen. I ostali su sve do vremena Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da vlada Jemen. Znači, Jemen je fasovao, ali ostali dio arapskog poluotoka nije bio zanimljiv. Sve ove stvari nisu ni u kom slučaju bile negativne za arapski poluotok. Dakle, ova izolovanost i to siromaštvo nije bilo negativno. Najprije, malo prije sam rekao da Arapi nisu imali susret sa filozofijom. Nije im se iskrivila njihova fitra, njihova priroda stvaranja. Pa je kod Arapa ostala fitra, to jeste
ljubav prema onome što je korisno, što je dobro. Imali su svoju kulturu, imali su razvijeno pjesništvo. Kod njih se razvilo u toj sredini, pustinskoj sredini, razvila se određena svojstva kao što je svojstvo čvrstoće. Pa je ta pustinja, taj teški život, beduinski život, neuslovna građevina jer smo živjeli u šatorima, pretežno je nešto malo glinenih kuća i tako dalje, to je učinilo čvrstima. Iz tog doba se priprema generacija koja će sutra biti najveća svjetska sila, koja će prijeći onu u pustinju i srušiti Perziju i srušiti Bizantiju ili Vizantiju. Srušit će jednu drugu imperiju. Oni im nisu mogli doći. Niti su bili zainteresovani, niti su mogli toliko pustinje prevali, a ovi su mogli. I zato se kaže najplemenitiji konj je koji konj? Arapski konj. I u arapskom jeziku kad se neko kaže jako konj, konj je to šta? Pohvala. Jeste, to je konj pohvala, kompliment. I oni su mogli. Ta generacija mogla. Halid ibn Velid nije slučajno bio Halid ibn Velid vojskovođa. Nije Halid ibn Velid kao mušrik bio slučajno odabran plemena Benu Mahzum da on vodi u plemenu Kureži. Pleme Benu Mahzum je bilo odgovorno za ministarstvo odbrane i vojski. Halid ibn Velid, njega otac, komu je otac bio? Velid. Šalje ga u pustinju van Kureži, van Beki, šalje ga u pustinju da se odgaja. Sa svojih 5-6 godina, odvojen od majke, odvojen dakle od porodice, sa svojih 5-6 godina već uči taktiku ratovanja. Jahanje na konjima, rukovanje sa mačom i zato sam ja počesto govorio onima kojima se napuhalo nešto u debelom crijevu, misli da je iman i srce, govorio sam im ovako. Pošto stalno govorite o toj borbi na Allahovom putu i pošto imate non stop snage da istjerujete muslimane iz vjere i niko vam ne paši, molim vas uzmite motku i stanite pred šljivu i čita dan udarajte šljivu. Ono tak, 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 tak. Ako izdržiš, kako se zove na vašoj vodnoj čaši, što mu je dje dur na gitar slab? Kako se zove onaj tamo što non stop tan, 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 čita dan udaraj nogom? Ha? Romeo, Julija. Ako Romeo bez Julije mora da udara čita dan nogom, haj pokušaj ti živi bio pošli da udara samo prutom. Motkom, pritkom. Da vidiš kako je Halid ibn Velid u bitci na Muti slomio 9 sablji. Slomio. A neka mol nekoga ubiti, osjeć mu glavu, osjeć mu ud, udarit po konju, udarit po plečki, oborit mu konja. Čitav dan. Pa bitka traje od sabaha do sabaha, pa opet do sljedeće jacije, pa opet... Pa po 2 noći, 3 dana se borili. Nema spavanja, drug moj. Ti možeš telefon da ugasiš i baciš u... Ne zanima me niko do ujutru, do 5 sati, do jezana. Halda nije bilo. Radi Allahu anhu. Nije bio slučajno hal takav. Zato što ga je odgajala ko? Pustinja. I onda, kada je primio islam, tu snagu od Halida ibn Velida u vremenu dok je bio dijete od oca i majke mušrika i kada je izrastao jakog opasnog konjanika i vojskovođu, islam ga okreće da povede vojske kada je to potrebno protiv oba dvije imperije. I protiv imperije Perzije i protiv Bizantije. A kada mu je bilo rečeno da će on biti, da će on slijediti Zejda ibn Harith, Harith ibn Zejda, da će on slijediti biti u njegovoj vojsci, Halid se pokorio. Jer to je islamska pokornost. Imaju ovdje, imao je ovdje. Znao se pokoriti radi Allahu erba. Halid ibn Velid, a priča će mi inša doći vrijeme na njega kao velikana islama, je bio jedan od šestorice ljudi koji su smjeli da koriste taktiku kliješta u ratovanju. Dakle, u čitavoj čovječanskoj istoriji to su iskoristili 6 ljudi. Trojica su bili muslimani, trojica su bili nemuslimani. Sun Tzu u svom dijelu taktika ratovanja kaže da su kliješta najopasniji vid onaj borbi. Halid je uvijek koristio. I sad zamislite, kreće Halid sa 3000 svojih ratnika na koliko mušrika, nevjernika? 200.000. 200.000. Koji je to omjer? Dakle, nezamisliv. Al Halid zna
Šta znači opasna taktika kliješta? Imate, ja uvijek govorim, daj, kupte tu tablu, subhanla, nabavite nam koji... Ma ne daju! Ne daju moj eldare, ne daju da se mičim. Ovako, imate neprijateljsku vojsku i ona napada na vas. Ovdje imate srce muslimanske vojske i desno i lijevo krilo. U trenutku kada napadaju na muslimane, srce se mora stanjiti da se desno i lijevo krilo obaviju oko čitave ove vojske. Ona je počesto nepregledljiva. I toliko je taj opasan napad da ne znaš hoće li uspjeti sastaviti kliješta dok srce izdrži. Jer moraju svi, kad napravi krug, onda nastane metež. Hal se toga nije bojio. Ebu Bekr se toga nije bojio radi Alanohom, nego je znao da otvori oba dvije fronte, ih prema Perziji, prema Bizantiji, o tom smo govorili. Drugi koji je to koristio je naš brat u istoriji, Seldžuk Albarslan, protiv krstaških vojski. Papa Urbanka je prvu vojsku poslao 1091. I drugi krstaški pohod. Četiri vijeka krstaških pohoda, znate koje su zločine radili, šta su radili po kucu. Kako je Salahudina Jubi dočekao, kako je znao da ih oslobodi sve, kako su vraćali da je krv konjima plivala, da su konji plivali u krv do prsa, iako konj je visok. Albarslan i Selđuci su bili jedina muslimanska vojska koja je svaki put desetkovala. I zato, draga braćo, morate znati zašto smeta 2023. i zašto smeta uspjeh muslimanski turski zapadu. Zašto se pobunili protiv takozvanih mitinga pred referendum u Turskoj, najviše Njemačka i Francuska i kojekakve i Danska i tako dalje, jer su u istoriji oni slali vojsku i hrvatska vojska išla u krstaške pohode, slali su na osvajanje Kuca i ne paše im. I treći je bio ko? Vama dobro poznat islamski vojskovođa i sultan Sulejman el-Kanuni. Njih trojica muslimana i još trojica nemuslimana. Hanibal je bio prvi koji to upotrijebio. Mislim da je to bilo 216. prije nove ere, prije rođenja Isa alejhiselatu vesselam. Prvi put je to Hanibal iskoristio, ta je opasna kliješta. Helene, se vratimo na temu u arapskom poluotoku, kako je pustinja utjecala na odgajanje generacija. Halid ibn Velid i ashabi, radijallahu anhum varlahum, su bili odgojeni tako u jednoj sredini koja je činila čvrstima. Nisu bili razmaženi, ali sa druge strane imali su i oni emotivna osjećanja. Što znači da ono što se govorilo, to smo govorili prošli put prije nekoliko mjeseci o teoriji da li su Arapi zakopavali živu djecu, pust da je bila izmišljena teorija, to nije bilo tolikom broju, da su to bili pojedinci itd. Oni su imali svoj emotivni osjećaj. Ispoljavali su ga na razne načine. Allah im je njihova srca u takvoj čvrstoj pustinji i čvrstoći koji su poprimili kroz pustinski život, opet pripremio srca za prihvatanje Islama. Zato kad Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men yuridi Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, kome Allah hoće dobro, šta? Dadne mu razumijevanje, shvatanje, poimanje vjere. Jer imate ljudi koji će svašta će steći od titula, ali ne mora znaš da će da shvati. Neko će otići za filozofijom, neko će zgledati u neki tarikat. Imate onoga tamo nekog šabara, pristanika šiitske zajednice u Sarajevu. Džabije mu njegova inteligencija, kaj fasu. Jer svako onaj ko podržava šije danas, znajući kakve zločine čini, znaš koliko je sahati da mu je Allah subhanahu wa ta'ala oduzeo njegov razum. Također, Arapi su uživali u svojoj kulturi nešto što se zvalo eliđare. To jeste pomaganje ili pružanje pomoći ili po današnjim terminologiji pružanje azila slabom i mazlumu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je otišao u Tajf pa se vratio iz Tajfa, vratio se kako? Protjeran i ranjen. I treba da uđe sa Zaid ibn Harse da uđe u Meku. I on kaže Zaidu, idi u Meku i pitaj Mutima ibn Adija da im pruži azil. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća se u svoj grad. A ne smije se vratiti. Jer su ga gore protjerali, a ovi već znaju da su ga protjerali. I on će ga vam dočekati i on će ga protjerati. I onda Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostaje sam jer mu je Amidža preselio.
Kaže Mutib ibn Adij, kad mu je Zaid ibn Haritha došao i kaže, Muhammed od tebe traži azil da ga zaštitiš. Mutim je ustao, a mušik je bio i umro mušikom. Ali kojim to bila čast? Da ja priznam Hadžiju Huseina kao dominantnu osobu u Švicu, kada je Hadžija dolazi u Švicarsku, ne mogu nikoga dobiti, hoći sam kod tebe. Neću Hadžijanski raz. Hoći sam kod tebe, nemam povjerenja nikoga. Nemam, jednostavno ne vjerujem, ali hoću kod tebe. Njemu je čast što sam odabrao njega. Zašto? Mimo svih ljudi volim kod njega osjest. Mutib ibn Adi kaže svojim sinovima, ustanite, naoružajte se, idemo, kaže, po Muhameda. Odlazi po sallallahu alejhi ve sellem, uvode ga u Meku, dovede ga kod Kabe i kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Mutim, ja hoću kada tavafim da klanjam dva rekata. Kaže, to je za tebe. I on staje i kaže, o skupino Kurejšija, kaže, dao sam Muhammedu sigurnost, nemoj niko da ga dira. I završeno. Jer je bilo sramota i napasti, jer ponižavaš čovjeka koji je ugledan u društvu, a bilo je sramota i Mutima i njegovih sinova da se nešto desi Muhammedu. Jer kažu u njihovoj kulturi, kod Arapa, da se nešto desi onom koji je pod azilom, to je sramota koja se ne skida sa porodice plemena nikad do kraja dok se poznaje svijet. Ali je Mutim, uprkos onome što je bio mušik, i dan danas ostao. Dakle, 14 vijekova priča se o toj priči kako je pružio sigurnost Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to je njihova bila kultura. Za razliku od drugih, kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Kisri iz aslanika da ga pozove u islam, šta je Kisra uradio? Pocijepao pismo, jel tako bilo? Jer ubio iz aslanika. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mezekallahu aršahu, neku Allah subhanahu wa ta'ala pocijepa njegovu vlast. Pa je pao. Pao je. A to je bilo njihove kulture. Jer se zna da se iz aslanici nikad ne ubijaju. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi iz aslanici Musailime Kedaba. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa njima razgovara i vraća ih. Ali nije ih ubijao sallallahu alejhi ve sellem. Iz aslanice nikad nisu ubijali. Ali to je bilo kod Arapa, a kod drugih nije se bilo sigurno. I dan danas se nije sigurno. Dobro. Rekao sam malo prije da su razvijali jezik. Arapi su imali u svojoj kulturi razvijen jezik, zato je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Kur'an kao muđizu i poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa najjačom muđizom nad naravnošću, jakim jezičkim, retoričkim stilom izražavanja i da se nikada toga vremena i dan danas nije našao niko ko će izmisliti slične fraze, to jeste ajete, i niti do sudnjeg dana će se neko naći. Svoju su snagu pokazivali na različitim tržnicama, kao što je bila tržnica Ukaz kod Taifa. Dakle, tamo su okupljali i onda su pjesnici nadmudrivali. Kroz njihovo pjesmu, i dan danas je to pjesništvo prenešeno, vidjeli su kako su imali kulturu. Jezička kultura u kojoj nije bilo filozofiranja, nego se opisivalo šta? Opisivala se ljepota konja, ljepota oružja, ljepota žena, ljepota šatora, ljepota temelja njihovih kuća kad ih, recimo, raznese onaj kiša i pjesak i tako dalje. Opisivali su i znali su to da radi. Dakle, imali su svoju kulturu. Vjera. Vjerovali su Allaha, bili su mušrici. Jesu vjerovali u Allaha? Walainsel, temen halaka samavati. Ula rekulun Allah. I da ih pitaš koji je stvorio nebesa i zemlju, reći će Allah. Ali su bili mušrici. Širk im je ušao od koga? Od Amra ibn Lhaja. Amr ibn Lhaja je otputovao u Šam da se liječi. Kad je tamo zateku, jer Šam je već bio u dodiru sa drugim kulturama, širk je bio kod njih rasprostranjen. A do tog vremena su Arapi bili na Ibrahimovoj monoteističkoj vjeri. Šta znači Hanefije? Hanefije znači šta? Naklonost prema čistoći, monoteizam. Kažu da je Amr ibn Lhaj kada je otišao u Šam, otišao gore u zemlje Belqa, zatekao njih kako imaju kipove, moli se, pade pred kime, tako šta radi, kaj molimo ih za kišu pa nam dadnu kišu, molimo ih za sreću pa nam dadnu sreću, molimo ih za potomstvo, dadnu nam potomstvo, dajte, kaže, imeni jednog. Pa su im dali najmizernijih među njima, a on je postao najbolji među Kurejšijama. Kako se zvao? Hubel. Dali su mu Hubela. To je nekad predajala, najbolji zna vjerodostojnost, dali su mu Hubela. E baš je bio Hublav. I on i tako se proširio šir, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer noćas noć mirađa. Je noćas? Jest. Da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako smo pripremali smo mi ders za noć mirađa. Da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u noć mirađa vidio Amra ibn Lhaja. Da neka smo mi para nastrojeni. Onaj Amra ibn Lhaja vidio sam u džehennemu kako se njegova crijeva okreću oko njega. Zato što je on prvi čovjek koji unio širk na arapski poluotok, to jeste donio ga
u Meku. Dokaz tome da su postojali ljudi koji su vjerovali u Allaha i koji su bili na čistoj vjeri. Verekha ibn Novel, je li bio monoteista? Je li bio muvahid? Jeste, jer Verekha ibn Novel, kada je sašao Muhammeda s.a.v. bio kršan, kada je sašao Muhammeda s.a.v. on kaže, tako me Allaha volio bih da doživim kad te oni protiraju da te budem pomagač, da te budem ensarija. Kaže, hoće mi istirat, nik, kaže, nije došao, a da nije bio, sa tim si ti došao da nije bio protiran. Kaže, to je namus, dakle, to je zakonik, namus je zakonik, vjerozakonik, koji je objavljen Musi, to što pričaš, to je, kaže, Musa isto govorio. Alihim salatu wasalam. Qais ibn Sa'd al-Jadi, također, Zaid ibn Amr Nufail, Zuhair ibn Abi Selma, Sulma, oni su bili svi muvehidi, vjernici, prije nego što je došla objava Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu zatekli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nisu prihvatili islam. Pa je recimo Zaid ibn Amr molio Allaha subhanahu wa ta'ala da njegov sin Haris, sin prihvati islam, pa je bio ashab Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon tog hronološkog prikaza da su Arapi bili izolovani, imali su svoju kulturu, imali su svoje vjerovanje, imali su svoje ubjeđenje, i Allahova mudrost u svemu tome, sa druge strane imate političku i vjersku situaciju u svijetu, to jeste najjače imperije Perzije, gdje vlada kufr i širk, i u Bizantiji imate isto tako gdje je vladala koja crkva? Ortodoksna crkva. Ali nisu oni imali dovoljno nečega kvalitetnog da ponude za odbranu vjere. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, objavio mi objavu. Perzija je bila, dakle, na svoj način, Perzijani su vjerovali u Zoroastra, vjerovali su dvije sile i nikako mi se ovo ime nije svidlo. Jedna se sila zvala Ahramin, isto ko Harmin, sila zla, a druga je bila Ahura Mazda, sila dobra, i ovaj se Ahramin i ovaj, kako se Ahura Mazda, se stalno borili jedan protiv drugoga, pa je nekad zlo pobeđivalo dobro, nekad dobro zlo. To su bilo njihove vjere. Indija još malo tamo dalje. U Indiji je postojalo hiljade vjera, hiljade jezika. Hindusi su imali svoje poimanje vjere, imali su svoju kulturu gdje su podijeljene kaste, pa imali su gore, dakle, bogovi, pa onda prva kasta, pa druga, pa imali su izolovanje, peti stepen ljudi izolovani, takozvani prokletnici, koji i dan danas nisu, i dan danas kod njih prokleti. I njihov znak je bio kukasti križ, a kukasti križ se zove kako? Svastika. Subhanallah. I kaže, kad sam pripremio ovaj ders, teško se vava kad dođete kućka, rekao žene, šta vas to šejh učio? Čuje se i tam. Allahumma salli ala Muhammedu wa ala Muhammedu. Kaže da je Hitler upravo zbog toga, zbog fašistički znak je bio taj svastika, kukasti križ, jer je uzeo od Hindusa, od Indijaca je uzeo te fašističke ideje i klasificirane ljudi po vrstama. Ovi su imali pet, Indijci su imali pet, a Hitler je imao koliko? 14. Na 14. mjestu su bili Jevreji i njegov je cilj bio da ih potamani. Na 13. mjestu su bili Romi, pa je rekao posle Jevreja idu Romi, a na 13. mjestu bili su ko? 12. mjestu bili ko? Arapi muslimani. Iako su muslimani se borili, Hanđar divizije, ostale divizije, borili se pod onaj zastavom fašizma, ne znajući da su oni sljedeći. Imate kršćanstvo, imate jevrejstvo, imate Tevrat, imate evanđelje, odnosno Injil, koji nagovještavaju dolazak Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja neću o tome govoriti ovaj put, ali samo da se onaj sjetimo, to jest kulture koje su trebale da utiču na prihvatanje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i utjecale su na prihvatanje islama kasnije, jest njihove knjige u kojima je nagovješten dolazak Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kroz mnogo mnogo ajeta, el dijelova, el pasosa Biblije, gdje se nagovještava prelazak objave u Benu Ismail nakon što su bili od koga? Benu Ishaq. Zatim, u Bibliji se spominje Beka, jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kako ide ajet? Allah subhanahu wa ta'ala je počastio ljude prvim hramom u dolini Beke.
I ovako stoji u Bibliji, u staroj verziji Biblije, koja se onaj, u kojoj se naziva Meka Bekum. Zašto je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spomenuo Beka, nije rekao Meka? Da je povezao teoriju objave kur'anske sa objavom Biblije. Također, Herakl, kada je ispitivao Ebu Sufjana u Muhammedu s.a.v. istinosti, postavio je toliko pitanja da je, znao za Allahovog poslanika s.a.v. kaže, ako bude to što si rekao, Ebu Sufjanu govori, kaže, ako bude to što si rekao, on će kaj vladati ovim mjestom gdje su moje noge. Je li zavladao Allahov poslanik s.a.v.? Zavladao je. Evo ga danas imate, Bizantija je pala, Istanbul je izgrađen, muslimani vladaju i Herakla je svoje završio. Jevreji su znali dobro za dolazak Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Tevrat je nagovještavao, kaže, i kada se naseli u dolini Farana, dolina Farana je dolina Medine, pa su Jevreji, iščitavajući Bibliju, odnosno Tevrat, Stari Zavjet, znali da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doći u Medinu, nisu znali da će doći od Arapa, nisu htjeli da prihvatiti tu teoriju, misleći biti jedan od njih, pa su naseljavali Medinu iščekujući njega sallallahu alejhi ve sellem. Sve to Allah subhanahu wa ta'ala pripremio, upravo time što je učinio arapski poluotok takav kakav je bio. I nikada ne gledajte na to, ono što je vašim očima negativno, da je stvarno negativno. Uvijek ima pozitivnog u životu. I ništa nije slučajno. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadu ala Muhammadu, jazakumullahu khairan. Jazak.